Što se tiče fudbalskog kluba Radnički, mislim da smo otprilike jedan deo naših aktivnosti priveli kraju, a to je dovođenje pojačanja, znači imamo nekoliko novih imena koji će u ovoj sezoni nastupati za fudbalski klub Radnički. U našoj ekipi će u ovoj sezoni biti Emeka Emeru, Matović Nemanja, Živanović Miloš i Anđelković Lazar. To su nova imena, igraju na različitim pozicijama, procena stručnog štaba je da su nam ovi futboleri neophodni da bi bili uspješni u ovoj takmičarskoj sezoni. Uz već postojeći kadar koji je pre svega ovde iz Pirota, mislim da ćemo imati dobru ekipu i da ćemo dostojno predstavljati i reprezentativati naš grad.